Sportisti Sokolca još jednom su na pravi način predstavili svoju opštinu. Iako je na 53. međuopštinskim omladinskim sportskim igrama održanim u Rogatici konkurencija bila veoma jaka, uspjeli su da budu najbolji i dokažu da je Sokolac grad mladosti i sporta. Osvojene su 4 zlatne, 8 srebrenih i 3 bronzane medalje. Zlatne medalje Sokolcu donijeli su fudbaleri koji su u finalnom meču nakon izvođenja 11 teraca pobijedili ekipu Priboja rezultatom 4-3. Evo, vi ste osvojili na MOS igrama u Rogatici prvo mjesto, pa evo utisci. Jesmo, pa bila jaka konkurencija, po finalu smo igrali sa domaćinom Rogaticom, uvijek su domaćine najmotivisaniji da osvoje prvo mjesto, međutim dobili smo ih 3-0, plus smo u finalu, finalna je bila teška utakmica, 1-1 je bilo, u zadnjem minutu smo primili gol, ali smo smogli snage i pobijedili smo na penalu. S kim ste igrali final? Sa Pribojem. Kakva je inače konkurencija bila i kako je bila organizacija na MOS igrama? Pa bila je organizacija na visokom nivou, bila je 14 ekipa, igralo se na ispadanje odmah, imali smo 3 utakmice, igrali smo 4 finale, polufinale i finale, pobijedili smo sve 3, osvojili i bili smo zadovoljni svojim uspjehom na MOS igrama. Planovi za budućnost fudbalskog kluba? Pa sad su pripreme, prvenstvo nam počinje 13. augusta, igramo drugu ligu Republike Srpske Istok. Cilj nam je da opstanemo u ligi i mislim da možemo sa ovim kadrom to je stvar. Zlatom su se okitili i atletičari Aleksandar Lučić i Mladena Petrušić. Mladena je 2 puta bila prva i to u bacanju kugle sa hicem od 11,29 metara i u skoku vis sa preskočenih 155 centimetara. Lučić je pobjedio u bacanju koplja bacivši 58,33 metra, dok je srebro u ovoj disciplini osvojio Ratko Đurović sa hicem od 55,04 metra. Zapažen uspjeh postigli su i ostali atletičari. Milica Jović osvojila je srebrnu medalju u bacanju koplja hicem od 31,77 metara, dok je Anđela Kovačević u istoj disciplini bila treća, bacivši koplje 30,24 metra. Atletičar Marko Lubarda osvojio je srebro u bacanju kugle sa hicem od 13,14 metara, dok su djevojke Gorana Cvjetić, Anja Čolaković, Mladena Petrušić i Anica Bartula u štafeti 4 puta 100 metara također bile druge. Nastupala sam na MOS igrama, zauzela sam 2 prva mjesta, u skokuvi sam bila prvakinja, također sam rekorderka MOS igara i zauzela sam prvo mjesto u bacanju kugle sa 11 metara 29 cm, što je bilo dovoljno za prvo mjesto. Sa djevojkama sam trčala štafetu gdje smo zauzela drugo mjesto. 2000 sportista je bilo iz svih sportova, biciklizam, odbojka, košarka, fudbal, mali fudbal, ženski fudbal po prvi put se našao tu, atletika. Zaista je bilo fenomenalno i utakmice gledati sve, ali što se tiče atletike, zaista su bili loši uslovi. Prije svega šljaka koja nije uslov gdje se treba da se takmiče i gdje zaista nije došlo pola sportista, da kažemo vrhunskih sportista, jer naravno iz tog razloga zato što može doći do povreda, može doći do raznih iščešenja, tako da zaista nije bilo tih sportista, ali što se tiče konkurencije, bila je zaista dobra konkurencija. Koliko je značajno učestvovati na MOS igrama? Pa, za mene je veoma značajno da predstaviš svoj klub, svoj grad, opštinu, zaista puno znači. Sad, neki ljudi to možda ne gledaju tako, ali ja zaista gledam tako i medalja bilo koja sa tih MOS igara mi mnogo znači. Evo, sportista opštine Sokolac za prošlu godinu, možda da izvojiš svoje rezultate u ovoj godini i planove za budućnost? Pa evo, ja ću da izvojim rezultate prvenstvo Balkana gdje sam takmičila 7. i zauzela 3. mjesto, što mi je veoma draga medalja. Izdvojit ću Maltu, prvenstvo malih zemalja, gdje sam zauzela 2. mjesto sa preskočenih 185 cm. To su mi, neznačajniji neki rezultati ovu godinu. Za sljedeću godinu nadam se dobrim rezultatima jer ću sada napraviti malu pauzu pa ću da se spremam za sljedeću sezonu ako Bog da, nadam se dobrim rezultatima prije svega u dvorani, a poslije toga na otvorenom. Učestvovao sam u MOS igrama, pa rezultati koji su stari? Učestvovao sam u disciplinama bacanja koplja i troskok. U bacanju koplja sam bio prvi, bacio sam 58-30. Onda u troskoku sam skočio 11,5 i zauzio sam 5. mjesto. U štafet, takmičili smo se u muškoj štafeti gdje smo zauzeli 6. mjesto. Kakva je konkurencija bila? Pa konkurencija je bila jaka, u obje discipline je bilo više od 10. Kakav je bio provod? Provod je bio dobar. Prvo večer je nastupala Galija, drugo večer su Bill Party Breakers, treće večer Legende. Da li možda kiša omela?
Pa kiša je imala drugi dan, je bilo vaš kiša, onda smo imali problema, ali sve dobro bilo. Tvoji planovi za budućnost? Pa nastavim da se bavim atletikom, onda sljedeće godine planiram da ispunim normu za evropsko prvenstvo, pa ćemo vidjeti. Ja se pohvalim da smo zadnjih 10 godina držimo primat na MOS igrama i da smo uvijek među prve tri ekipe. Naravno, ove godine na MOS igramo Rogac, ženska ekipa, Glasnica Skoca, zauzela je drugo mjesto, dok je muška ekipa bila četvrta za nesretna 3-4 boda. MOS igre u Rogac, naravno, atletka je malo bila u hendikepu zato što je nije takmičena tartan staza, nego je bila šljakasta staza, ali atletičari atletskog kluba Glasna sa Sokovca su bili na nivou svojih rezultata i ispunili su svoja očekivanja. Nadamo se da ćemo i narednom periodu ostvarivati što bolje rezultate narednim osvira narednom periodu. Muška ekipa planinara u sastavu Danilo Delić, Predrag Kovačević i Nemanja Bakmaz osvojila je srebrenu medalju. Medalja istog sjaja pripala je i sokolačkim planinarkama, Draženki Gavrić, Milici Delić i Snežani Borovčanin, kao i ženskoj ekipi u streljaštvu koju su činile Jelica Vazović, Jovana Mačar i Suzana Samarđija. Bitno je reći da je sokolac na ovogodišnjim MOSI Rogatica 2016 imao predstavnike i u takmičenju za osobe sa invaliditetom. Ekipa u sastavu Momčilo Delipara, Draženko Janković i Dragan Šender osvojila je zlatnu medalju u streljaštvu. Na 53. MOSI igrama u Rogatici muška i ženska ekipa opštine Sokolac je uzela učešće i osvojila u obje konkurencije, znači u muškoj i u ženskoj, drugo mjesto, odnosno srebrene medalje, sa veoma malim zaostatkom za pobjednikom na takmičenju ekipama Rogatice. U ženskoj konkurenciji je to bilo samo 5 minuta, a u muškoj konkurenciji samo 2 minuta. Inače sam zadovoljan i organizacijom MOSI igara, a i nastupom takmičara za koje sam ja zadužen u društvu da ih organizujem, odnosno treniram i pripremam za takmičenja. Što se tiče MOSI igara i opštine Sokolac, moram da kažem da je opština Sokolac ukupni pobjednik ispred opštine Rogatica i Prijepolje, da je ženska ekipa grada opštine Sokolac bila najbolja u ženskoj konkurenciji, a da je muška ekipa bila druga u ukupnom plasmanu. Opština Sokolac je dobila i pehar za najkompletniju ekipu na MOSI igrama, jer su imali najviše zastupljenih sportista. Inače, 53. međuopštinske omladinske sportske igre koje su održane ove godine u Rogatici su brojale 1928 takmičara iz 20 opština sa tromeđe triju država Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Naredni domaćin 54. MOSI igara grad Pljevlja i očekujemo da će i sljedeće godine opština Sokolac smoći snage i sredstava da pripremi sportiste i da pokušamo odbraniti ovo prvo mjesto osvojeno u Rogatici. Kada su u pitanju planinarska takmičenja, znači 15. jula u ženskoj konkurenciji bilo je prijavljeno 5 ekipa. Ekipa Rogatice, Mojkovca, Bijelog Polja, Višegrada i Berana. U muškoj konkurenciji je bilo 12 ekipa, da ih sad ne nabrajam. Znači, muška konkurencija kod muškaraca je nešto jača, uvijek ima više ekipa i bila je izuzetna ove godine. Posebno dobre su ekipe bile ekipa Ivanjice, ekipa iz Goražda, znači ekipa iz Mojkovca, ekipa Višegrada. Međutim, pobjednik ekipa Rogace, drugo mjesto je naša ekipa, a treće mjesto sa zaostatkom od nekih 12 minuta je bila ekipa iz Višegrada. Znači, ipak poprilično je velika i jaka konkurencija kod muškaraca, odnosno kod muških ekipa. Učestvovali smo na MOSI ispred grada Sokolca, ostvarile su djevojke drugo mjesto, muškarci sedmo mjesto. Prošle godine smo bili prvi muškarci, žene druge. Ove godine nismo uspjeli da odbranimo tu titul zato što je konkurencija bila znatno jača nego prošle godine. I učestvalo je mnogo više učesnika nego prošle godine. Bilo je 14 muških ekipa i 12 ženskih ekipa.
Što se tiče same organizacije, takmičenje u streljaštvu bila je odlična i zahvaljujemo se dole domaćinom i predsjedniku njihovom Šubari Zdravku na gostoprimstvu i na dobroj organizaciji. Čestitamo na dobroj organizaciji. Kolegama iz Berana čestitamo također osvajanje prvog mjesta. Osvojili su njihove obje ekipe, su osvojile prvo mjesto i muškarci i žene. Ove godine su nam osi učestvovala i osobe sa invaliditetom. Naše osobe sa invaliditetom su tim, para tim je osvojio prvo mjesto. Na MOS igrama smo osvojili drugo mjesto ekipno. Kakva je konkurencija bila? Konkurencija ove godine je bila baš jaka. S obzirom koliko smo se spremali, zadovoljni smo rezultatima. Evo, streljaštvo kao sport, zašto to? Pa ne znam, jednostavno me to privuklo od samog otvaranja streljaštva, sam u klubu. Planovi za budućnost? Pa nastavit ću da treniram i da se borim za bolji uspjeh. Odbojkašice Sokoca bile su druge. U finalu su poražene od ekipe Prijepolja rezultatom 2-0. Košarkaši su bili treći, oni su u finalnoj utakmici poraženi od ekipe Rogatice. Najveće iznenađenje kada su pitanji sportisti iz Sokoca priredile su djevojke koje su igrale ženski fudbal. One su osvojile bronzanu medalju. Treba pomenuti i učesnike u drugim disciplinama koji nisu uzeli medalje, ali su svojim plasmanom donijeli bodove za opštinu Sokolac. Četvrto mjesto osvojili su momci koji su igrali mali fudbal, što je odličan rezultat, s obzirom da se u ovoj disciplini takmičilo 16 ekipa i da je konkurencija bila veoma jaka. Četvrte su bile i djevojke u odbojci na pijesku kao i stonoteniserke. Teniseri i biciklisti bili su šesti, strijelci sedmi, a rukometaši i šahisti osmi. Kada se saberu svi rezultati u ukupnom plasmanu ženskih ekipa, Sokolac je bio prvi, Prijepolje drugo, a domaćin Rogatica treća. U muškoj konkurenciji prvo mjesto pripalo je Bajnoj Bašti, Sokolac je bio drugi, a Rogatica treća. Na ovogodišnjim MOSI učestvovalo je blizu 2000 sportista iz 27 opština sa tromeđe Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Sokolac je na igrama predstavljalo 150 sportista.